Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su najvažnije vesti dana. Teretni voz kineskih železnica China Railway Express sa opremom za gradnju brze pruge u Srbiji stigao je danas iz Kine u Beograd, a dočekali su ga predsednik Srbije Aleksandar Vučić i zamenik ministra trgovine Kine Chen Keming. Vučić je poručio da će se krajem 2021. godine, ukoliko posao bude završen u predviđenom roku, od Beograda do Novog Sada vozom putovati 30 minuta. Vučić je izjavio danas da očekuje da prosečna plata u januaru naredne godine bude 515 evra, a u decembru ove godine između 508 i 509 evra. Inače, potpredsednica vlade Srbije i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović poručila je danas da su projekti sa Kinom u oblasti infrastrukture vredni 13 milijardi evra, kao i da bi trebalo pojačati saradnju u oblasti investicija. Srbija je po uslovima lakoće poslovanja napredovala za 4 mesta na Doing Business listi Svetske banke za 2020. godinu i zauzela 44. poziciju među 190 rangiranih zemalja sveta. Prema izveštaju objavljenom jutros na zvaničnom web sajtu Svetske banke, Srbija spada među 42 svetske ekonomije koje su u periodu 2018-19. godine sprovele regulatorne reforme u 3 ili više od 10 ocenjivanih oblasti, unapredivši uslove lakoće poslovanja. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić ukazao je da naša zemlja jedina sa zapadnog Balkana napredovala na Doing Business listi Svetske banke, istakao da veruje da će sledeće godine biti među prvih 40 na toj listi. Predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović kaže za Dnevnik da je dolazak velikog investitora kompanije svetskog ranga MTU kao i njihovih kooperanata ogroman i višestruk i da se može reći da značaj prevazilazi njihovu opštinu jer će buduće poslovanje takvog giganta pozitivno uticati na čitav region kada je ekonomija u pitanju. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić najavio je preksinoć dolazak tog investitora koji će otvoriti fabriku za proizvodnju aviomotora. Vučić je to rekao posle razgovora s ministrom za privredu i energetiku Nemačke Peterom Altmajerom. Naglasio je da je za nas od posebno simboličkog značaja to što je MTU potpisao ugovor o dualnom obrazovanju, pojasnivši da biste mogli da procenite da li jedan motor može da izdrži let, potrebno je trogodišnje školovanje. Pre svega u pitanju je veliki broj radnih mesta, zapošljavanje lokalnog stanovništva, ali i upošljavanje radne snage van teritorije Staropazovačke opštine i to u trajnom smislu, istakao je Radinović. Ono što znamo o poslovanju kompanije MTU upućuje na veliku verovatnoću da će na ovim prostorima biti aktivna dugi niz godina i verujemo da će otvoriti velike mogućnosti za povezivanje potencijalnih kooperanata, kojih u bogatoj ponudi pazovačke privrede ima mnogo. Radinović je napomenuo da to potvrđuje i veliko interesovanje određenih kompanija koje mogu odgovoriti na potrebe tog proizvođača iz avioindustrije. Neki su u fazi informisanja, dok su drugi već kupili zemljište u njihovoj opštini. Po najavama kompanije MTU svoju proizvodnju treba da započne 2022. godine sa oko 500 radnih mesta, dok će u krajnjoj fazi upošljavati oko 2000 radnika, ali ako računamo i kooperante koji će sarađivati u procesu proizvodnje, očekuje se da će broj zaposlenih biti i nekoliko puta veći u odnosu na najavljenih 2000 radnih mesta, istakao je za Dnevnik predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović. Na autoputu kod Beške zapalio se kamion. Duž autoputa oko 1 km bili su razbacani zapaljeni delovi papira koji je ispao iz prikolice u plamenu. U požaru nije bilo povređenih, a vatrogasne ekipe su odmah izašle na teren i ugasile požar. Akcija dobrovoljnog davanja krvi održat će se u subotu 26. oktobra u osnovnoj školi Heroj Janko Čmelik u Staroj Pazovi od 9 do 13 sati. S obzirom da su rezerve krvi smanjene, Staropazovački crveni krst apeluje na humane ljude da se odazovu akciji i daju krv. Stara Pazova danas je bila centar okupljanja u kome se promovisalo prijateljstvo, razumevanje i ljubav. U organizaciji Društva za afirmaciju invalida Feniks i Udruženja paraplegičara Fruška Gora Srem održan je 13. defile prijateljstva. Odgovor na pitanje ima li osobe sa poteškoćama u razvoju, invaliditetom ili drugim hendikepom dovoljno razumevanja u sredini u kojoj žive, mogao se pronaći u gradskom parku u Staroj Pazovi, gde je ovu tradicionalnu manifestaciju otvorila direktorka Staropazovačkog centra za socijalni rad Rada Žugić. U cilju jačanja prijateljstva i razumevanja među ljudima i ljubavi prema sredini u kojoj živi, organizatori su poslali jasnu poruku, a podršku su im pružili pripadnici sveštenstva, vojske, centra za socijalni rad, Crvenog krsta i nevladin sektor koji se bavi njihovim problemima. Svečano otvaranje 50. jubilarne smotre Slovačkog amaterskog pozorišnog stvaralaštva u Srbiji zakazano je za subotu 26. oktobar u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi. 50. put u okviru ove manifestacije srešće se slovački pozorišni amateri na pazovačkim daskama, što život znače. Smotra,
koja je značajna za očuvanje identiteta i kulture Slovaka u Srbiji, traje već 5 decenija uz podršku brojnih institucija i prijatelja. Organizatori manifestacije su Nacionalni savjet Slovačke nacionalne manjine, Zavod za kulturu Vojvođanskih Slovaka, Skud, Hero Janko Čmelik, Centar za kulturu, dok su pokrovitelji opština Stara Pazova, Kancelarije za Slovake u dijaspori iz Bratislave i Pokrajinski sekretarijat za kulturu, javno informisanje i odnose s verskim zajednicama. Pobednička predstava stiče pravo da iduće godine predstavlja pozorišne amatere slovačke manjine iz Srbije u Slovačkoj Republici na festivalu Scenska žetva. Ova manifestacija trajeće do 3. novembra. Odbojkašice Jedinstva plasirale su se u četvrtfinale Kupa Srbije. One su sinoć lako i ubedljivo savladale ekipu Leskovac 98 sa 3-0 po setovima 25-17, 25-15 i 25-12. Bila je ova utakmica u kojoj strateg Jedinstva pružio šansu odbojkašicama koje ne dobijaju previše prilike u Superligi Srbije. Sutra ujutru sveže, ponegde sa kratkotrajnom maglom, u toku dana sunčano i toplo, vetar slab promenljivog pravca. Najniža temperatura od 3 do 14, najviša dnevno od 24 do 27. Pratili ste vesti, hvala na pažnji.